Javno gradsko saobraćajno preduzeće Novi Sad javlja da će se od 4. do 24. septembra privremeno menja režim saobraćaja u Koviljskoj ulici Laze Kostića, na potezu od Trga Solunskih dobrovoljaca do ulice Stevana Pešića. Zbog izvođenja radova na popravci kolovozne konstrukcije, trasa linije broj 24 Novi Sad-Kovilj se skraćuje do raskrsnice ulice Laze Kostića i ulice Kralja Petra I u Kovilju. Smer A iz ulice Laze Kostića autobusi će skretati desno u ulicu Kralja Petra I, zatim levo do Trga Solunskih dobrovoljaca gde se linija završava. Smer B od Trga Solunskih dobrovoljaca oko parka autobusi će skretati levo u ulicu Laze Kostića i dalje nastavljati redovnom trasom.